Šta će biti sa nelegalnom zgradom PS gradnje pod Ljubovićem i zašto još nema uslova za njeno rušenje? Je li najavljeno rušenje lamele C početak obračuna države s desetinama hiljada nelegalnih objekata u Crnoj Gori ili će oni biti legalizovani i na koji način? Gosti Reflektora, Janko Odović, ministar prostornog planiranja, urbanizma i državne imovine, Novica Mitrović, predsjednik strukovne komore arhitekata i Čedomir Radičević, vlasnik stana u lameli C. Gledajte Reflektor u utorak od 20 sati. Pratite osmu sezonu.